Toko! Bravo! Super Toto, Luni! Toto! Bravo! Kissy! Bravo! Toko toko toko! Super! Chika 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 chika! Toko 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 toko! Super! Toko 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 toko! Super! Passamos da semana atrás, só pegou. Se tu vinha do mate, eu teria no jogo. Finalmente. Toco. Toko toko! Super Toko! Ono, curevi je našla na njuškalu I bila je ta mama Lisi, a tata je trebao biti pojma kreta. Uglavnom, kao znaju kaj je tata, a ne. Is it loose, guys? Yahoo!
Super, Toko. Mhm. Bravo. Super. Yeah, bravo, Java. Yeah, touch. Touch, bravo, bravo, touch, bravo. Touch, yeah, super. Touch, yeah. Yeah, bravo, Toko. Super. Yeah. Toko. Yeah, super. Yeah, super Toko. Yeah, bravo. Yeah, super Toko. Bravo.